U cilju promocije vodenih potencijala našeg grada i oživljavanja gradskih kupališta, glavni grad i turistička organizacija Podgorice večeras ovdje na gradskoj plaži u Rogamima organizuje manifestaciju Tradicija ukusa, koja je naišla na veliko interesovanje kako naših sugrađana, tako i turista, tako da je mi već par godina organizujemo u kontinuitetu, bilo samostalno ili u okviru drugih manifestacija, kako bismo ujedno promovisali i bogatu gastronomsku ponudu podgoričkog regiona, a naravno uvijek tu je i muzički program, tako da će večeras nastupiti bend Asa Voće i DJ Todor, a u saradnji sa našim prijateljima i partnerima iz kajakaškog kluba Podgorica, svi zainteresovani moći će da se oprobaju i u vožnji kajaka. Sa istim programom nastavljamo i u četvrtak, dakle 27. jula od 19 do 22 časa u okviru manifestacije Ajmo na Moraču, koju tradicionalno organizujemo na sastavcima i na gradskoj plaži Galeb. Tu će također biti organizovan program za djecu, sportovi na vodi, u muzičkom dijelu programa nastupit će Sevdak band, a posjetioci će također moći da degustiraju neke naše tradicionalne specijalitete, tako da evo koristim priliku da pozovem naše sugrađane, sve posjetioce Podgorice, da nam se pridruže u četvrtak 27. jula, dakle od 19 do 22 časa na sastavcima, da se spuste, da se osvježe na vodi i da, kažem ponovo, zajedno uživamo.